Sutrašnja 14. sednica Skupštine opštine koja će se održati sa početkom u 10 sati u Velikoj sali Skupštine opštine imaće 23 tačke dnevnog reda. Kao i uvek, najbitnija je tačka dnevnog reda usvajanje budžeta za narednu godinu, za 2020. godinu. Prva tačka dnevnog reda, protokolarno je to uvek bilo, to je potvrđivanje mandata odbornika Skupštine opštine Smederevska Palanka, tako da i ostale tačke dnevnog reda, kao što je predlog plana opštinske uprave opština Smederevska Palanka i svih ostalih 18 i 19 tačaka koje su na samom dnevnom redu, su i tekako značajne za dalji razvoj i za bolji život građana opštine Smederevska Palanka. Budžet je zaista urađen onako kako je neophodan za dalje funkcionisanje lokalne samouprave i za dalji razvoj infrastrukturni na teritoriji opštine Smederevska Palanka, urađen je na realnim osnovama, gde iznosi oko 1.268.453.300 dinara, što je zaista planirano u svim segmentima, posebno u infrastrukturnom razvoju za opštinu Smederevska Palanka. Naravno, ono što je mnogo važno, to do sada nije bilo, a to je u okviru samog ovog budžeta su planirane i sredstva za prostorni plan opštine Smederevska Palanka. Kad kažem prostorni plan opštine Smederevska Palanka, tu spadaju i ostali planovi i kompletna tehnička dokumentacija koja mora da bude urađena, odnosno izrađena do kraja 2020. godine zbog usaglašavanja sa odlukama vlade Srbije, zbog daljih potreba same lokalne samouprave i opštine Smederevska Palanka. I vidite sami u šestoj tački dnevnog reda predlog odluke o uređivanju građevinskog zemljišta i određivanje doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta. To je isto mnogo važno da se prosto definiše u skladu sa samim budžetom koji je i definisan u svemu ovome na osnovu potrebe za budžet opštine Smederevska Palanka i za sve ostale tačke koje ste i vi spomenuli. Vi znate sami da ovakav budžet u opštini Smederevska Palanka u poslednjih 15-20 godina nije bio, nije ovako precizno urađen i ono što je vrlo važno za budžet da kažem da je bila javna rasprava, da su mnoga udruženja učestvovali u samom budžetu, da je budžet prošao sve ono što je trebao da prođe zakonsku proceduru da bi došao na usvajanje Skupštine opštine Smederevska Palanka. Naravno, i sam vremenski period, vidite sami, ovaj sutra je 18. usvajamo ga na vreme, tako da kompletno rukovodstvo na čelu sa predsednikom, svi ostali saradnici, ljudi iz službe za finansije, iz budžeta i javnih preduzeća su sve to na vreme uradili, pripremili i zbog toga sutra će naravno onaj koji je najodgovorniji u budžetu izneti sam budžet, predstavit će budžet kako odbornicima Skupštine opštine Smederevska Palanka, tako i samo javnosti, svim onima koji budu prisutni i ja sam ubeđen u to da će se budžet sprovesti onako kako treba u skladu sa zakonom i kako je planirano.